Kada govorimo o najvećem broju nezaposlenih koji su angažovani po određenim programima, tu bi svakako spomenuli program javnih radova, gde su otprilike polovina nezaposlenih je bila angažovana na javnim radovima. 165 lica je angažovano preko javnih radova koje je raspisala Nacionalna služba za zapošljavanje. Potom opština Dimitrovgrad je sufinansirala program javnih radova sa nama i tu je angažovano oko 70 lica. Opština Pirot je negde angažovala oko 47 lica, opština Babušnica 41 lice, tako da zaista je veliki broj lica koje su u ovaj program uključena. Ono što je takođe bilo interesantno ove godine je veliko interesovanje, prošle godine, izvinjavam se, je bilo veliko interesovanje za stručnu praksu. Opština Pirot je samostalnim sredstvima realizovala program stručne prakse, mi smo im pružili kompletnu tehničku podršku i za taj i za još tri programa koji su bili predviđeni njihovim akcionim planom zapošljavanja za 2015. godinu. Opština Dimitrovgrad je takođe sufinansirala program stručne prakse zajedno sa sredstvima iz budžeta Republike Srbije koje je opredelila Nacionalna služba za zapošljavanje. Imali smo program stručne prakse koji je samostalno finansirala takođe opština Dimitrovgrad, gde smo takođe pružili kompletnu tehničku podršku i kod nas je postojao program stručne prakse sa polaganjem stručnog ispita i bez polaganja stručnog ispita, gde smo mi angažovali oko 60 nezaposlenih lica na stručnoj praksi. Možda je najbitniji značaj svega toga da je kod nas stručna praksa bila raspisana isključivo za privatni sektor, što znači naše dodatno angažovanje da animiramo poslodavce iz privatnog sektora, da im objasnimo da je jako bitno da i na ovaj način dobiju potencijalne radnike, da prime lica odgovarajuće stručne spreme kod njih na praksu, da bi mogli sami da steknu uvid kakvi su radnici, kakvi su njihovi potencijali, da ih obuče za to vreme, a da krajnji rezultat svega toga bude ono što i mi se nadamo i očekujemo, da ta lica zaista i budu zapošljeni kod poslodavaca kod kojih obavljaju stručnu praksu. Ili tako, da možda i sama pokrenu svoj sobstveni posao. Tako je, da im ta praksa pomogne da naknadno u svojim zanimanjima krenu nekim putem koji će im omogućiti da bilo samostalno, bilo značaju pomoć i podršku, dobiju sredstva ili dobiju motivaciju da se osmele da krenu sami da rade. Ovo je jedna od jako važnih mera koje sprovodi Nacionalna služba, odnosno filijale u Srbiji, s obzirom da mladim ljudima pružuju, dakle, mogućnost da se obučavaju, a opet ostvare dohodak, a ne opterećuje poslodavce, je li tako? Kolika je, recimo, otprilike visina dohotka, ono što plaća Nacionalna služba ljudima koji volontiraju i rade kod poslodavca? Pa ovako, u 2015. godini su stručna praksa je podrazumevala da lice koje pohađa stručnu praksu sa sedmim stepenom stručne spreme dobije iznos od 14.000 mesečno, lica sa šestim stepenom 12.000 mesečno i sa četvrtim stepenom 10.000 mesečno. Nisu to neka značajna finansijska sredstva, ali ono što je suština same stručne prakse i nije ta novčana nadoknada za vreme pohađanja stručne prakse, već upravo obučavanje lica, kao što smo malo pre rekli. S druge strane, opštine koje su same finansirale stručnu praksu imale su mogućnosti pravo da opredele viša sredstva u tu svrhu, tako da su, znači, sredstva koje su opštine opredeljivale bila viša u odnosu na sredstva koje smo mi imali preko naše službe. Ono što bi ja rekla i što je zanimljivo za 2016. godinu, prema Nacionalnom akcionom planu za 2016. godinu koji je sad izašao, odnosno izašao je krajem septembra 2015. godine, možemo da vidimo da pored privatnog sektora, koji je bio isključivi sektor po kome su mogli poslodavci da konkurišu kod nas, u 2016. godini će u program stručne prakse moći da bude uključeni javni sektor i to u oblastima obrazovanja, socijalne zaštite i u oblastima zdravstva, ali do 30% od ukupnog broja lica koje se planiraju za angažovanje, što je možda interesantno za javni sektor i za potencijalne poslodavce koji žele da dobiju kvalitetna nezaposlena lica i da ih obuče i da lica u stvari žele i sama da se angažuju u tim sferama javnog sektora, moći će, znači, čim izađu naši konkursi za 2016. godinu da se prijave i da dobiju mogućnost da ovaj način obave svoju praksu. Kakva je saradnja vaša sa lokalnom samoupravom na nivou okruga uopšte? Pa, znate kako, ja mislim, u 2015. godini mi smo potpisali 4 sporazuma sa lokalnim samoupravama na teritoriju Pirotskog okruga.
Dve lokalne samouprave su išle u sufinansiranje programa i mera aktivne politike zapošljavanja. Opština Babušnica, sa njom je potpisan sporazum o sufinansiranju programa javnih radova i stručne prakse. U opštini Dimitrovgrad smo potpisali sporazum o sufinansiranju za program javnih radova i plus opština Pirot je samostalno finansirala četiri programa i mere aktivne politike zapošljavanja, znači samozapošljavanje, novo zapošljavanje, stručnu praksu i javne radove i još smo, sa njima smo potpisali sporazum o kompletnoj tehničkoj saradnji gde smo im pružili maksimalnu podršku na realizaciji ovih mera, a u opštini Dimitrovgrad smo pored sufinansiranja imali i samostalno finansiranje stručne prakse gde smo potpisali još jedan sporazum pa smo im takođe pružili kompletnu tehničku podršku. Pored toga, naša saradnja može da se ogleda u tome što smo krajem prošle godine su ove lokalne samouprave, uključujući i opštinu Bela Palanka, potpisali sa Nacionalnom službom za zapošljavanje sporazum o učešću u projektu IPA 2012, koji podrazumeva da će se u opštinama Babušnica, Dimitrovgrad i Bela Palanka otvoriti klubovi za traženje posla do kraja godine, a u opštini Pirot Centar za informisanje i pravno savjetovanje. To je još jedan vid saradnje gde mi proširujemo postojeću saradnju i gde ćemo moći na ovaj način da pomognemo građanima, nezaposlenim licima da još kvalitetnije mogu da dođu do osnovnih informacija i obuka koji su im potrebne da bi lakše došli do posla. Naravno, u vašoj službi postoje savjetodavci, ljudi koji često kontaktiraju sa mladim ljudima kojima je posao potreban, ne samo sa mladima, već sa svim onima koji su bez posla ostali iz bilo kog razloga. Kako se taj posao odvija i da li ste zadovoljni, recimo, konačnim ishodom da se ipak koliko toliko pomogne ljudima koji se nađu u takvoj situaciji? Ja mogu da vam kažem brojke što se toga tiče. Mi vodimo podatke o direktnom angažovanju, odnosno zaposlenju nezaposlenih lica sa naše evidencije. U prošloj godini, 2015. je sa naše evidencije radno angažovano oko 3.500 nezaposlenih lica uz našu direktno posredovanje njih 1.050. Ovo kažemo uz naše direktno posredovanje, to je ono realno zapošljavanje koje mi radimo po osnovu prijavljenih potreba poslodavaca za zapošljavanje. Gledamo da svaku prijavu poslodavca obradimo na način da mu pošaljemo što motivisanije radnike koji žele da rade i koji imaju ta znanja i veštine koji poslodavci očekuju, a s druge strane se trudimo da proširimo broj poslodavaca sa kojima imamo dobru i kvalitetnu saradnju. Savjetnik koji radi sa nezaposlenim licama je upravo taj koji dolazi u direktan kontakt svakog dana sa raznim licima koja traže zaposlenje. To su ljudi sa različitim problemima. To je direktno vezano sa stepenom njihove stručne spreme, sa njihovim socijalnim statusom. Rekla bih čak da tu ima neke veze i s tim da li su lica muškog ili ženskog pola i tu ima neka razlika. Onda imamo zvanično, i to je podatak, da lica romske nacionalnosti teže dolaze do posla. Oni spadaju u jednu od kategorija teže zapošljivih nezaposlenih na našoj evidenciji. Dugoročno nezaposlena lica, to su sve kategorije gde svaki savjetnik koji radi sa nezaposlenim može da stekne utisak u kakvom je problemu to nezaposleno lice, šta je to što bi on trebao da uključi od mera i programa koji su im na raspolaganju da mu pomogne da što lakše dođe do posla. Činjenica je da mi na našoj evidenciji imamo sa ili bez osnovne škole oko 34% nezaposlenih. Ako vi na 1900 nezaposlenih, koliko ih trenutno ima na evidenciji na teritoriji celog okruga, imate 34% sa ili bez osnovne škole, onda vam je jasno da je ogroman broj tih koji imaju jako male mogućnosti za zaposlenje.